Za poljoprivredne domaćinstva koja su u prošlogodišnjim poplavama pretrpela štetu, danas je isporučena semenska pšenica i ječam po 250 kg, a narednih dana dobit će i po 300 kg MPK đubriva. Preko 1760 ljudi na neki način nadoknadila štetu koja je nastala. Međutim, ostao je broj ljudi koji jednostavno zbog objektivnih i subjektivnih okolnosti ili se nisu prijavili, ili predstavnici mesnih zajednica ih nisu prijavili, ili ko zna još zbog kojih razloga, da smo se mi potrudili da svi ljudi koji na taj način u svoje vreme nisu bili prijavljeni, da ih prijavimo i da omogućimo da i oni dobiju pomoć vezano za te poplave. Radi se o 108 domaćinstava iz Petkovice, Lipolista, Nakučana, Zablaća, Orida, Miokusa i Mrđinovca, koja do sada nisu dobijala pomoć. Dobijanjem ove semenske pšenice će se olakšati pritisak na kućni budžet, tako da će nam to biti mnogo lakše da odradimo setu kvalitetno i na vreme. Znači nam to puno. Godina je učinila svoje poplava i zahvaljujemo se ko nam je to dao, direkcije. Isporuka repromaterijala biće nastavljena i u narednom periodu. Kako agrorokovi budu aktuelni, u novembru će krenuti isporuka sadnica voća, a kasnije semenska lucerka i drugi repromaterijal. Predstavnici organizacije FAO kažu da je pomoć prvenstveno namenjena malim poljoprivrednim domaćinstvima koji su imali štete u poplavama, ali koji do sada nisu dobijali pomoć.